Evo, poštovani gledatelji, kako smo i najavili, u studiju nam je Refik Musić Rile, sportski direktor fudbalskog kluba Sloga iz Stojišića. Nadam se da se neki neće ljut zbog ovog dresa, ali 1. april, pa eto da malo vidimo kako će biti vaša reakcija. Prije svega, hvala vam što odazvali, gostujete u jutarnjem programu, jeste uspjeli poraniti, ustati i koji rezultat danas očekuje? Sve ispod 3-0 za nas je poraz. Velika očekivanja danas. Pa, to je najveći događaj danas u Kalesi. Inače, taj derbi Sloge i Bosne izaziva uvijek veliku pažnju. To je veliki rivalitet. Zbog toga je naša i želja za pobjedom velika. Znači, imamo imperativ pobjede. Ta pobjeda nam puno znači, jer tom pobjedom se i vraćamo na naš kolosijek i ostvarenje cilja, plasman u prvu ligu federacije. Može li Sloga u prvu ligu? Može, može. U igri je dosta bodova, još dosta utakmica. Evo, prvo placirani Bosna Mionica bježi neki, evo, 4-8 bodova. Nije to nedostižno. Nije u sportu. Vi ste dugo u fudbalu, vi to znate kako ti bodovi idu. Pa jesam, dugo sam. Puno je, kažem, bodova u opticaju i ja ne sumnjam da ćemo mi stići. Naša računca pokazuje da ćemo mi do kraja uspjeti izboriti plasman. Što smijenite trenera, evo, nakon poraza od 5-0, izgleda da je najveći krivac trener bio u svemu ovom? Pa u svakom ozbiljnom klubu, kao evo, i što je Sloga, znači, trener, posle loših rezultata, on snosi najveću i krivnju i odgovornost. Nismo mi bili zadovoljni ni rezultatom u prvoj utakmici. Nije to samo ova utakmica protiv Dinama, ona je samo prelila već napunjenu čašu. Tako da upravni odbor je tako odlučio da se zahvali Mamoviću na njegovom doprinosu klubu. Upravni odbor je odmah imenovao novog trenera koji ima zadatak da vrati pobjednički niz i samopouzdanje igračima. I eto, to mi očekujemo danas. Što očekujete od publike? Hoće biti publike danas na Adi? Lijepo je vrijeme, lijep dan. Pa hoće. Interesovanje je veliko. Očekujemo veliki broj publike. Očekujemo zvanica, očekujemo, nadamo se tu da će i načelnik danas biti, bit će ljudi iz Nogometnog saveza, bit će ljudi iz sporta, bit će iz Sportskog saveza Kalesije. Evo da kažemo, će biti naše kamere danas i da će građani, oni koji ne mogu doći, koji žive u dijaspori, imati priliku da pogledaju snimak te utakmice u našem programu, a evo, vi kažete, bit će dosta zvanica, bit će, šta ćemo sa navijača, popularni cincari, gazije, kako ćemo, hoće li biti nekih, je li najavljen neki nesuglasica, uvijek je to bude malih, da kažemo, trzavica na tribinama, ali eto, nadamo se da neće. Pa ne bi trebalo sad, jer sadašnja uprava i uprava sada Bosne, mi ćemo, igrači će se boriti na terenu, dok mi iz Sloge idemo na to da se i dobra saradnja do sad koja vlada između ta dva kluba da dignemo još na veći nivo po pitanju sporta, tako po pitanju navijača i to. Naša današnja poruka je da navijači dođu danas na Adu, da se proprati taj derbi, da bez ikakvog vrijeđanja, da navijaju jedni za svoju boju, mi za svoju boju, da to prođu u naj... O, slične su boje, plava, ovo je Bosni, ovo je dakle premijerno novi dres Bosne iz Kalesije, koji će danas biti predstavljen, evo da kažem, na stadionu Ada. Prvi put će zaigrati, ali 3-0, nekako mi taj rezultat ne paše. Mi koji volimo, koji igraju u kladionicu, šta ćemo igrati? Znači 3-0. 3-0. 3 i više gola. Kada je u pitanju projekat Budi Sloga, kako ide taj projekat? Evo, vi ste pokrenuli projekat ulaska u prvu ligu, građani se odazivaju, čak učestvovao i vaš sin, reprezentativac Bosne i Hercegovine, sa svojom donacijom za Slogu i na taj način da ju pomogne da uđe u prvu ligu. Kako ste vi zadovoljni projektom?
projekat Budi sloga nije objašnjen na najbolji način. Naš projekat Budi sloga jeste prvenstveno ulazak u prvu ligu federacije. Drugo, tu je niz radnji koje se od infrastrukture koju mi vršimo, onda pomlađivanja ekipe, rad. Mi koliko radimo na ulasku u prvu ligu federacije, mi toliko radimo u radu sa mlađim selekcijama, od pionira, od kadeta, od juniora, mi to sve dižemo na viši nivo. Mi sad u ekipi imamo 4-5 naših juniora, evo jučer smo još dva juniora priključili prvoj ekipi, oslanjamo se na vlastiti omladinski pogon. Znači, projekat Budi sloga obuhvata znači širi pojam i prvenstveno nam je znači onaj ulazak sad u prvu ligu, ali ući u prvu ligu, a ne oslanjati se na svoje snage, to isto ne ide i ne vodi niče. Ali nama što je upravi je na prvom redu pobijeti Bosnu, a onda ući u prvu ligu federacije. A da zamijenimo dresove, da vam dam ovaj dres da obučete danas na utakmicu Slogi. S obzirom da ste sportski direktor, da pokažete su... Ja neću reći, meni je ovaj drag i... O što 3-0 ako je drag, refi? FK Bosni, ali sad je Sloga na prvom mjestu. Na prvom mjestu, baš što je Sloga u slozi. Evo, ja očekujem da nas javi naši gledatelji da napišu svoj komentar po pitanju ovog rezultata 3-0, a ja ću vas pitati još samo, evo, bili ste i sportski direktor, čak pisalo se o tome da ste bili sportski direktor Bosne i sad sportski direktor Sloge, kakvi su to transferi? Koliko ste zadovoljni ovamo, koliko ste zadovoljni u Tojšćima? Ja sam u Slog već duže vremena bio, kad su me pozvali u Bosnu ovamo, i ljudi su u Slogi bili korektni, oni su, ja sam rekao da odem, da pokušam nešto, došlo je red i na me da ne ispadne, da neću da pomognem Bosni. Oni su se složili tad da zamrznem ja svoje mjesto u Slogi, otišao sam ovamo, ali mi nisam imao onaj odriješene ruke ko što imamo ovamo u Slogi. Ja sam u Bosnu sam došao, ekipa je već bila formirana, oni su bili u jednoj fazi priprema, radili, tako da nisam ja mogao da utičem. Ono što se moglo finansijski pomoći, pomogao sam, ali na rad i na igru i na atmosferu nisam mogu utjecati ja tu. Kakva atmosfera sad u Tojšćima? Je li atmosfera prijateljska, što bre? Igrača, uprave? Ja njih mogu da u Tojšćima, to su fanatici za onaj klub, to samo mogu da poredim sa ovim turskim klubovima tamo. U Turskoj sam, kad sam bio tamo, njima nije bitna ni Liga prvaka, ni Liga Evrope, njima je sve hoće li UEFA kazniti izlaskom. Njima je važnija pobjeda između Fenerbahča i Galatasaraja koji igraju. Znači, to je njihov derbi, njima je važnija ta pobjeda tu. Nego njima ne znači ništa Liga šampiona ako su izgubili njihovim navijačima. Čak 24 sata prije utakmice oni se skupe na stadionu i to. Takav osjećaj imam i tamo se. U klubu, u prostoriji kluba, svaki dan ljudi dolaze, podržaju projekat, baš žive za Slogu. To nigdje, mislim, niko ne voli
klub ko što se Utešić. A zanimljivo je to, evo kaže, pozdrav za Lideta, kaže Muhammedu Čuprić, inače predsjednik fudbalskog kluba Bosna, ovo jutro i on je uz jutarnji program. Evo, nadam se da će on napisati svoj komentar, da li se slaže s ovim rezultatom koji ste napisali. Zanimljivo je to da vi dolazite iz Vornika, evo, čitav svoj život ste, da kažem, podredili nogometu, imate svoju privatnu firmu u Memićima, Rile, Promet, Stolarija i sve ostalo, sin u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Da li to je, da kažem, uspjeh, hoće li, ako Bog da, što bi rekli, do A tima? Ja dolazim iz Vornika, ali Malohin zna da je od 89. kad sam ja služio vojsku, ja sam u Memićima otvorio firmu i već sam bio tako da sam više na Kalesijskoj opštini nego u svom rodnom mjestu. Tako da se 100% osjećam Kalesijcem, znači... A nima Zvornilji? A dobro, Vuči. Drina, Zvornilji. Ja neću reći to, ali sam se 100% integrisao ovdje u Kalesi. Kako je sad trenutno stanje, kondicije, priprema vašeg sina, Semira? On je sad trenutno tu, on ima jednu povredu koljena. On je... će se tu do još 10-15 dana zadržati jer sportska medicina iz Tuzle vodi brigu oko njegovog oporavka. Prvenstvo mu nije počelo jer on je početkom ove godine promijenio klub. Sad je u Švedskoj i prvenstvo im počinje sad u aprilu i do početka prvenstva nadam se da će se oporaviti, da se vrati tamo. Da igra, da. Hoće biti opet reprezentativni dres? Pa eto, od njega zavisi od igara, nadamo se. Evo kaže Muhammedu Čuprić, nisam čuo prognozu, neka Rile ponovi. Rile rekao 3-0 za Slogu i Stojišića, u stvari 3 i više gola razlike. Sve ostalo je poraz, eto, nadam se da vas Muhammed neće sačkati ispred, ovdje ispred. Dobro, Muhammed je moj prijatelj, sportista koji ja, i za Muhammeda sam ja zadovoljan i sa minimalnom pobjedom. Nadam se da i Muhammed bi bio zadovoljan sa minimalnom. A šta će vam pobjedi Bosna? Ne, šta će, što se tiče toga, Bosna ko pobjedi, mi ćemo pružiti ruku, čestitati. Da se i oni priključe u ovom projektu Budi Sloga. Ja sam čuo priču da ima, evo, po Kalesiji već nekoliko dana, kaže Bosna iz Kalesije će se priključiti projektu Budi Sloga tako što će pustiti utakmicu da Sloga pobjedi i da bi pomogli ih na taj način da dođu do prve lige. Sve je moguće. Pa nije to moguće. Iz razloga što ja ne bi mogao nikad nikom pustiti tako. Dakle, bit će zanimljivo danas na Adi ipak da pozovemo mi građane, odnosno gledatelje naše da dođu danas. Pozdrav, kaže za Rileta, prije svega velikog čovjeka i velikog sportistu, kaže Damir Dačo Beganović. Košarkaš, evo imate podršku iz košarkaškog kluba. Moje je i opet ponovno, znači, pozivam da dođu navijači jednog i drugog kluba da se podrže, da odigraju lijepo vrijeme, stadion je uređen, sve je spremno, da se odigra dobra utakmica, da imamo taj događaj u Kalesi, da se nešto dešava i ovaj projekat Sloga je nešto lijepo za Kalesiju, šta god da se desi, znači dolazak isto kadetske reprezentacije u Kalesiju, dolazak isto kadetske reprezentacije u Tojšiće kad je cijela regija pisala o korektnom navijanju i to, onda respekt kup koji se svaki godin održava u Kalesiji, to su neki događaji sportski koji lijepu sliku odašli. Tako isto i ova, znači današnja utakmica daje da taj derbi mora postojati, znači taj derbi mora postojati, taj rivalitet, ali znači ono što se dešava na terenu nek se dešava, a ovo što ovamo između naš prijateljskih klubova treba da postoji, treba da postoji saradnja uzajamna. Dakle, danas sportski derbi u Utojšićima, ukoliko, evo neki kažu, evo, prema službenim podacima, odnosno najavi iz Nogometnog saveza, piše u 16 sati. U 16 sati, dakle, na stadionu Adak. Hoćemo reći ulaznice,
mogu se kupiti, ne mogu, ima, hoće biti dovoljno. Nadam se da će biti ulazit. Kaže, lopta je okrugla, Muhamedu Šukrić piše, derbi mora biti praznik fudbala. Eto dakle, pozivamo sve naše gledatelje danas da uđu u Tuješće u 16 sati, veliki derbi Sloga i Stojšića i Bosna i Skalesije, u predsjednik, odnosno sportski direktor kaže 3-0 za Slogu i Stojšića. Evo, ja sam dobio od kapitena Suada Tabalovića ovaj dres, kaže za jutarnji program, premijerno da ga predstavim. Eto, nadamo se da ćemo posle utakmice sjesti vi u Bosninom dresu, ja u Sloginom, jel tako? Ili obrnuto da bude. Hvala vam prije svega što ste odazvali da gostite u jutarnjem programu. Evo, kažem, vidimo se danas na stadionu Ada i naše kamere će biti tamo da zabilježe tu atmosferu i sve ono što se dešava u i oko fudbalskog kluba Sloga. Hvala i vama, vi ste me pozvali. Evo, poštovani gledatelji, bio ovo Refik Musić Rile, sportski direktor Sloge i Stojšića. Mi očekujemo da nas ovdje priključi Ibro Mahmutović, trener Bosne i Skalesije, pa da čujemo njegova očekivanja kada je u pitanju ovaj današnji derbi. Vi se malo odmorite, a zatim smo ponovo sa vama u studiju.